Naša sela. Pokrovitelj emisije, Uprava za poljoprivredu i razvoj sela grada Niša. Iz sadržaja današnje emisije Naša sela izdvajamo. Majska kiša je zlata vredna, ali ovog proleća kišu ne prate i neophodni sunčani dani. Za sada pšenica na jugu Srbije je dobro istlasala i obećava solidan rod. Danski program Fruits and Berries raspisao je konkurs za korišćenje sredstava koji je završen 30. aprila, a predstoji još jedan. Raspitujemo se kako će to pomoći razvoju ovdašnje proizvodnje jagodičastog i bobičastog voća. Naš reporter posjetio je selo Pardik u opštini Ražanj, i to s dobrim razlogom. Naime, tamošnji stočari na sajmu u Novom Sadu osvojili su nekoliko priznanja za kvalitet krava i junica, među njima i jednu zlatnu medalju. I prvih junskih dana pretežno oblačno i kišovito vreme. Srbija ponovo može da izvozi krompir u Evropsku uniju jer je ukinuta zabrana uvedena 2000. godine, što otvara mogućnost da povećamo domaću proizvodnju, saopšteno je u Privrednoj komori Srbije. Prema analizama, krompir bismo mogli da gajimo na oko 100.000 hektara i godišnje proizvodimo preko 1.000.000 tona ove kulture. Odluku da se Srbiji ponovo dozvoli izvoz krompira u Evropsku uniju donela je 24. aprila Evropska komisija, jer je u Srbiji iskorenjena prstenasta trulež krompira prouzrokovana bakterijskom infekcijom. U odluci komisije je navedeno da je od 2009. do početka ove godine u svojim izveštajima Srbija pokazala da je sprovedena potrebna kontrola i procedura kojom je iskorenjena ta bakterija. Krompir je inače veoma značajna biljka u ishrani jer od nje može da se dobije oko 100 prerađevina, a o značaju njegove proizvodnje najbolje govore brojke o potrošnji u Evropskoj uniji. Se godišnje troši 74,7 kg krompira po stanovniku, a u Srbiji tek 35,7 kg. Kiša koja će povremeno padati i narednih desetak dana nikako ne odgovara poljoprivrednim usevima, kažu u Republičkom hidrometeorološkom zavodu Srbije, čiji su agrometeorolozi saglasni da je sunce sada najpotrebnije voću koje ulazi u fazu sazrevanja plodova. Padavina je u maju bilo duplo više nego što je to uobičajeno za ovaj period godine, a kiša u ogromnim količinama nepovoljno utiče i na žita, ali i na berbu voća i povrća. Osim toga, obilne padavine pomažu rast korova i otvaraju mogućnosti za razvoj raznih biljnih bolesti. Privremena stabilizacija i prestanak padavina očekuje se u periodu od 3. do 6. juna, nakon čega će vreme ponovo biti promenljivo. Pšenična polja u ovom delu Srbije nakon obilne kiše obećavaju dobar rod. Pšenica je lepo isklasala, precvetala i u toku je nalivanje zrna. Ratari u nižim predelima učinili su sve da ostvare dobar prinos, znajući da samo dobrim prinosom ulaganje može da se isplati. Ovoga puta, međutim, idemo u nešto više, brdske predele, da čujemo šta tamo kažu proizvođači, kakve prinose očekuju i da li je ova kiša baš zlata vredna. Dva brata Đukić iz sela Varoš u opštini Ražanj, Dragoslav i Miroslav, značajnije se bave ratarskom proizvodnjom, da bi imali dovoljno i stočne hrane. Dakle, i za ljude i za stoku. Dragoslave, koliko imate pod pšenicom ove godine? Po ove godine imamo 6 hektara, imam ja i brat ima 2 hektara. Dobro, 8 hektara, dva brata, to je za ove prilike sasvim... Pa, za naše prilike dovoljno. Sasvim dovoljno. Čini mi se, Dragoslave, da je lepo isklasala pšenica. Pa, za sada smo zadovoljni. Sve zavisi od vreme kako će nas posluži do same žetve. Koliko puta ste prihranili ovu pšenicu? Pa, dva put je od prihrana urađena. A protiv korova? Vidim da je čista, nema korova. Pa, njiva je ranije očišćena, tako da nismo imali potrebe bilo šta primenjujemo sada. Dobro, šta očekujete? Koje prinose? Čemu se nadate? Pa dobro, prinosi ovde u naše područje su tuna od 4 do 5 tona po hektaru. Miroslave, hoće li biti 4-5 tona po hektaru, kako reče brat? Pa trudimo se da bude, nadamo se. Pored ovakvog vremena... Ova kiša što je pala prethodnih dana, je li to od koristi?
Pa mislim i da nije žitu mnogo od koristi, jer bilo je u fazi cvetanja, tu sad malo oprašivanja je manjkalo. Vidjet ćemo. Zato ste i obazrivi u izjavama oko prinose. Pa ne može da se ništa precizira. Jer posle ove kiše najverovatnije dolazi suša. Ko će da zna? Vreme će doneti svoje. Poljoprivreda je fabrika pod vedrim nebom, što bi se reklo. Pa da. Kuda ide pšenica? Pa ide za ishranu ljudi. Ljudi i stoke što čuvamo. Znači i za stočnu hranu? Isključivo posle što odvojimo za ishranu ljudi, znači ostatak je sve ide za ishranu stoke. Koliko imate stoke? Pa trenutno ima 8 krava, ima 5 junica i sitna telad još. Vi ste jedno, što bi se reklo, od jačih domaćinstava, imate svu mehanizaciju, imate i svoj kombajn. Da, ima kombajn, berač, znači sve što je potrebno. Polovina marta zrno soje u našoj zemlji prodavano je po ceni od 39,70 dinara za kilogram, a danas njena cena dostiže 48 dinara, što potvrđuje dalekovidost pojedinih stručnjaka za ratarstvo koji su savjetovali da je isplativa orijentacija na proizvodnju ove uljarice. Pojedini otkupljivači soje sa namerom da je u septembru izvezu, ovih dana na zeleno nude 40 dinara za kilogram, ali veće prodaje još nema na produktnoj berzi u Novom Sadu, gde se očekuje solidna cena i tokom žetve, pa nema žurbe sa ugovaranjem prodaje. Procenjeno je da je sojom u Srbiji zasijano oko 120.000 hektara, a nove površine su u Mačvi, Šumadiji i Pomoravlju. Na zelenim pijacama i dalje važi veliko šarenilo cena, tako da je prema podacima Republičkog zavoda za statistiku cena pojedinih proizvoda i 3 do 4 puta veća zavisna od grada i dela zemlje. Tako je, na primjer, kilogram krompira ovih dana koštao od 15 dinara u Valjevu do 50 dinara u Beogradu i Šapcu, a pasulj od 170 dinara u Vranju do 300 dinara po kilogramu u Novom Pazaru. Najniža cena crnog luka od 20 dinara zabeležena je u Leskovcu i Valjevu, a najviša 60 dinara po kilogramu u Kraljevu i Beogradu, dok se sličan odnos cena beleži i kod ostalih vrsta povrća i voća, uz već ustaljeno pravilo da su najskuplje pijace u Beogradu i delovima Vojvodine i centralne Srbije, a najjeftinije u južnim delovima zemlje. Danski program razvoja voćarstva u Južnoj Srbiji, pored tehničko-tehnološke pomoći voćarima u podizanju novih zasada i prerađivačima u izgradnji kapaciteta, predviđa i finansijsku pomoć koja će biti realizovana sa više konkursa. Naime, konkurs o uslovima i načinu korišćenja sredstava u primarnoj proizvodnji za podizanje novih zasada i za investicije u proizvođačko-preradne kapacitete je završen 30. aprila. Kako je ovaj konkurs protekao? Meni je izuzetno drago da smo završili sa ovim prvim javnim pozivom, odnosno konkursom 30. aprila i rezultati koje imamo prevazilaze naše očekivanja. Javilo se preko 120, tačnije 129 aplikanata i ukupna vrednost svih zahteva je preko 500 miliona dinara. Radi upoređenja navešću vam da je tokom prošle godine, odnosno u novembru prošle godine, kada je Ministarstvo poljoprivrede raspisalo konkurs upravo sličan ovakav, ali mnogo širi, ne samo za voćarstvo, nego i povrtarstvo, proizvođače mesa, mleka i tako dalje, stiglo u Šabac zahteva za oko 87 miliona dinara. Ovo što sada imamo je, da kažem, 6 puta više i to fokusirano samo na voćarstvo, opremu za voćarstvo i ove voćne vrste koje podržavamo. Ono što mogu također da kažem jeste da smo trenutno u velikom poslu što se tiče evaluacije, odnosno pregleđivanja svih ovih zahteva koji su stigli. Završili smo sa obradom biznis planova i pozitivno ih ocenili, a sada nam predstoji i sledi nulta kontrola, takozvana, koja je u konkursu i koja je konkursom predviđena, kako bismo posle te nulte kontrole krenuli i sa davanjem rešenja onima koji ovaj kompletan prvi turnus prođu. Procedura je takva da posle ove prve nulte kontrole koju sam malo prepomenuo slede rešenja,
Dakle, niko neće kupovati ništa na pamet, nego će dobiti rešenja. Rešenje po kome će finansirati samostalno, 100%, ono što je u konkursom predviđeno, a kada realizuje tu investiciju, naknadno, posle toga se vrši naravno druga provera i posle toga se vraća 50% od uloženih sredstava. Drugi konkurs za korišćenje sredstava Fruit and Berries-a za nova sredstva u razvoju voćarstva biće objavljen krajem juna ili početkom jula. Što se tiče primarne proizvodnje, pomoć u podizanju novih zasada biće proširen na trešnju i šljivu i šumske plodove. A potom, kao i do sada, za nove preradne kapacitete i nabavku traktora i opreme. Kako smo saznali ovih dana, obilazeći voćare sa predstavnicima Fruit and Berries-a, upućen je predlog odgovarajućim organima da konkurs bude otvoren do kraja godine, dakle i u vreme berbe, otkupa i jesenje sadnje voća. Nove mogućnosti su pred voćarima. Savez udruženja uzgajivača ovaca i koza Srbije saopštio je da je za proteklih 6 decenija broj ovaca u Srbiji smanjen za gotovo 3 puta, a taj trend traje od 1954. godine kada smo imali 5,4 miliona, a danas manje od 2 miliona ovaca. Proteklih 10 godina broj stagnira, stada su mala i sve je veći problem što ovce nema ko da čuva, mada sporadično se povećava broj mlađih uzgajivača kojima je to najčešće dopunska delatnost. Razlog je slabog interesovanja za ovčarstvo, možda treba tražiti i u trenutnim cenama ovaca koje se prodaju za 100 dinara po kilogramu žive vage, jagnjad za manje od 300 dinara za kilogram, dok je ovčiji sir na tržištu zastupljen u zanemarljivim količinama. U saradnji sa Kancelarijom za mlade Blačke opštine i Američkom agencijom za međunarodni razvoj, u Blacu će krajem juna biti otvoren prvi centar na području Topličkog okruga za razvoj stočarstva, najavljeno je u ovoj opštini. Centar će imati i veterinarsku stanicu, reprocentar, matičnu službu i prodavnicu sa opremom koja je potrebna svim farmerima sa područja Topličkog okruga. Vrednost ovog projekta je 23.000 dolara, s tim da su po 5.000 dolara dali lokalna samouprava USAID, a ostatak novca mlekara Lazar iz Blaca, na čijem prostoru će se nalaziti i Centar za razvoj stočarstva. Zbog odličnog rasnog sastava goveda simentalske rase u Rasinskom okrugu, Kruševac bi uskoro mogao da postane centar za priplod junica i to će biti jedan od njenih prevashodnih ciljeva, kažu u regionalnoj privrednoj komori u Kruševcu. Kvalitet se ovde stvara sistematskim radom na terenu, a udruženja za uzgoj goveda sa teritorije Rasinskog okruga do sada su uspešno sarađivala sa centrima za osemenjavanje u Velikoj Plani, Krnjači i Temerinu, tako da se sada stvaraju uslovi da i Kruševac postane rasadnik priplodnih junica. Kvalitetnom rasnom sastavu goveda doprineo je i uvoz junica iz inostranstva, s obzirom da su poslednjih 10 godina odgajivači iz Rasinskog kraja 4 puta uvezli junice iz Nemačke, dok se njihovo osemenjavanje vršilo uz pomoć elitnih bikova, pri čemu je preko 90% grla u ovom kraju umatičeno. Stočari iz Pardika, selo u opštini Ražanj, na ovogodišnjem 79. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu osvetlali su obraz proizvođača iz ovog dela Srbije. Njihove krave i junice ocenjene su visokim ocenama, pa su se sa sajma vratili i zlatnim odličjem. Najviše razloga za zadovoljstvo imaju Boban Rajković i njegov otac Miroslav. Mi smo izašli ispred udruženja odgajivača Bukovik Pardik. To je mesno udruženje koje broji 22-23 člana. Znači, iz Pardika je izašlo 15 grla na sajmu, 3 kolekcije. 2 kolekcije junica, znači 10 junica i 5 krava sa zaključenim laktacijama. Što se tiče pojedinaca, ja sam tu najbolje prošao, znači imao sam šampionku u kategoriji krava i 3. pratilju ili bronzanu medalju u kategoriji junica. A što se tiče kao udruženja, osvojili smo veliki šampionski pehar, znači što je veliki uspeh, samo i Svilajnas bio apsolutni šampion i onda smo išli mi kao naše udruženje sa veliki šampionski pehar Novosadskog sajma. Posle su bila ova druga udruženja sa srebrnim peharom i pehar Novosadskog sajma kao za kolekciju. Znači tu smo veliki uspeh napravili kao udruženje i kao ja kao pojedinac. Što se tiče mene kao pojedinca, znači meni je krava
bila šampionka u kategoriji krava. To je grlo sa izvanrednim okvirima, znači visinu grebena, dubinu, grudiju. Sa korektno vime i laktacije, znači su takođe isto bile jake, 7212 litara, najveća druga laktacija, što se smatra u elitu možda. I ova ostala grla su vrlo dobra, to su sve grla simentalske rase. Da. Koliko imate grla u staji? Po trenutno imamo 16, znači idemo od 15 do 20, pa šta se kaže za 10, znači prodajemo te liči nešto, idu na klanje ove što su već maleri, znate kako, ima puno problema im u stočarstvu, znači sa... Dobro, ali znači i vi sami vršite selekciju? Pa sami vršimo selekciju, znači imamo saradnju sa Stočarsko-veterinarskim centrom iz Krnjače, gde uzimamo semena bikova, znači nemačkih bikova i austrijskih. To je nemački i austrije imaju istu genetiku što se tiče tih bikova, znači to su bikovski očevi. Trenutno u štali imamo 4 bikovske majke. Udruženje odgajivača goveda simentalske rase Bukovik u Pardiku je jedno od uspešnijih udruženja u ovoj oblasti, čemu su svakako doprineli i Rajkovići. Saradnja sa stručnjacima ih je sigurno dovela do uspeha. Pravo je zadovoljstvo sarađivati i imati ovakve proizvođače kao što su Rajkovići. Mogu da kažem da u Pardiku ima još mnogo takvih proizvođača. Pardik je u Ražnju jedno jače selo što se tiče stočarstva, pa i najjače, rekla bi. Evo vidite koji je to takmičarski duh i verujte mi, veliki je napor da oni odvedu grla na Novosadski sajem. Da kažem, u neku ruku malo i rizik, ipak su to grla koja su priplodna, koja se tovare i stovaraju, koja pretrpe i neki stres i skupa su. Koja je vaša uloga u svemu? Mi ovde radimo selekciju, znači svako grlo koje bude stiglo za priplod, znači kao prvotelka, prvi put kad se bude otelila, mi grlo ocenimo, izmerimo, eksterijerne mere, vidite kako su ovde lepa grla, imaju izuzetne dubine, širine, dužine i stvarno imaju kapacitet za proizvodnju mleka. Svakako treba reći da ni ovog priloga ne bi bilo da odlazak u Novi Sad nije pomogla lokalna samouprava. Opština Ražanj i finansijski i na svaki drugi način stimuliše poljoprivrednike da dođu do rezultata u stočarstvu pa i u ostalim granama poljoprivredne proizvodnje. U nastavku emisije pogledajte. Kojim sredstvima valja zaštititi zasade krompira od krompirove zlatice? Također prenosimo još jednu dobru preporuku, kako da uz pomoć organskog đubriva smanjite upotrebu pesticida i povećate prinos. U krompiru se već pojavljuje potreba za suzbijanjem krompirove zlatice i za početnim tretmanima koji štite krompir od napada plamenjača. Glenika fitofarmacija za suzbijanje zlatice u krompiru preporučuje preparat na bazi acetamiprida kog smo preporučili u suzbijanju lukove muve. Količina primjena ovog preparata je ista kao kad se primenjuje u luku, znači 250 grama po hektaru krompira. Kako biste krompir zaštitili od napada plamenjače, preporučujemo ime koje je od prošle godine prisutno na tržištu. Reč je o Vokalu. Ovo je preparat na bazi dve aktivne materije. Jedna je mankozeb, koga svi oni koji godinama rade krompir ne izostavljaju u zaštiti krompira, a drugi preparat, odnosno druga aktivna materija je cimoksanil, koja praktično pojačava dejstvo mankozeba i daje Vokalu lokal sistemični karakter. Količina primjene ovog preparata je 3 kg po hektaru. Dakle, za suzbijanje plamenjače i krompirove zlatice, kombinacija Vokala u količini 3 kg po hektaru i Tonusa u količini 250 grama po hektaru. Kad već govorimo o zaštiti krompira, da ne preskočimo i suzbijanje korova u krompiru.
Kada biljke krompira niknu i razvije se lisna masa, moguće je suzbiti uskulisne korove tipa muhara, pirevine, sirka iz rizoma ili semena. Za ovu namenu Galenika fitofarmacija preporučuje korišćenje Rafala 120 u količini 0,8 do 2 litra po hektaru, sve u zavisnosti od toga šta od korova imate na njivi. Ukoliko je reč samo o muharima, koristit ćete donju preporučenu dozu. Ukoliko na njivi imate divlji sirak, ići ćete sa dozom od 1,2 litra po hektaru, a ukoliko ima pirevine, preporučena količina primene Rafala po hektaru je 2 litra. Osim što Rafal možete koristiti u krompiru, možete ga koristiti praktično u svim širokolisnim usjevima, jer je reč o selektivnom herbicidu koji deluje na uskolisne korove i doza primjene je ista, znači kao kod krompira, 0,8 do 2 litra po hektaru. U proizvodnom programu Galenika fitofarmacije od ove godine imate dva nova imena. Reč je o poznatim aktivnim materijama, ali ih ove godine na tržištu možete naći pod imenom Nijansa i Promesa. Kad kažemo Nijansa, mislimo na Propineb, koji je izuzetna preventiva u suzbijanju čađave krastavosti na jabučastom voću, ali takođe i za suzbijanje plamenjače, bilo da je reč o krompiru, paprici, paradajzu ili u drugim povrtarskim biljkama. Takođe, Nijansu možete koristiti i u vinovoj lozi, ali i u krompiru. Količina primene ovog preparata po hektaru je 2 kg, a ono po čemu se Nijansa razlikuje od drugih preparata na bazi Propineba jeste nova formulacija, takozvana VG formulacija, što znači da je reč o vodorastvorljivim granulama. Počinje još jedna fudbalska predstava van granica vremena i prostora između domaćeg tima Galenike fitofarmacije i ekipe Korova. Sjajan potez Tangente. Tangenta, Tangenta totalizara za Lisbon i gol! Osvajanjem trofeja domaći tim Galenika fitofarmacije još jednom potvrdio svoj kvalitet. Sjajan tandem u špicu napada. Tangenta i Talisman su bukvalno počistili Korove s terena. Bioplant Flora je rusko, organsko, tečno đubrivo na bazi huminskih kiselina. Bioplant Flora povećava klijevost semena, poboljšava razvoj korenovog sistema, ubrzava rast i razvoj biljke, deluje antistresno na biljke u uslovima mraza i suše i ublažava negativno dejstvo pesticida, poboljšava kvalitet plodova i povećava prinos preko 30%. Smanjuje primjenu drugih đubriva i upotrebu pesticida do 50%. Uvoznik i distributer Bioizvor B DOO Čačak. Telefon 032 334 229 www.bioizvorb.rs. Visoka poljoprivredna škola iz Prokuplja i ove godine će raspisati konkurs za upis studenata na prvu godinu osnovnih strukovnih studija na studijskim programima. Voćarstvo i vinogradarstvo, ratarstvo i povrtarstvo, zaštita bilja, stočarstvo, prehrambena tehnologija i strukovna veterina. Dodatne informacije telefonom na broj 027 324 878 ili na internet strani škole. Harpun. Efikasno suzbija jabukin i breskin smotavac, kruškinu buvu, kao i belu lepteresku laš. Galenika fitofarmacija, pravi put u zaštiti bilja. Predstavljamo vam novo organsko tečno đubrivo na bazi huminskih kiselina sa dodatkom makro i mikroelementa. Prevashodno je namenjeno za foliarnu prihranu, pa tako mehanizam delovanja odvija se tako što lako dostupan oblik huminskih jedinjenja i bioaktivnih supstanci deluju direktno na listnu površinu pojačavajući sintezu i protih hraniva u listu i prenos do ostalih delova biljke. Huminske kiseline pojačavaju protok hraniva u biljkama, pojačavajući metaboličke procese, što dovodi do povećanog sadržaja aminokiselina, šećera, proteina, što biljku čini otpornom na nepovoljne agroekološke uslove. Uz
sve visokotehnološke postupke koje su primijenjene u samom procesu proizvodnje daje ovom đubrivu jedan širok spektar delovanja. Đubrivo Bioplan Flora povećava kljevost semena, poboljšava razvoj korenovog sistema, utiče na bolje ukorenjavanje i brži rast i razvoj biljaka. Deluje antistresno na biljke u nepovoljnim agroekološkim uslovima kao što su mraz, suša, grad, zatim ublažava negativno dejstvo pesticida. Poboljšava kvalitet plodova koji se ogleda u povećanom sadržaju suve materije, šećera, proteina, znatno povećava prinose i smanjuje upotrebu ostalih đubriva i pesticida. Danas se nalazimo u selu Kalenić kod Požege na imanju Ivana Dragutinovića, profesora praktične nastave u Srednjoj poljoprivrednoj školi u Požegi. I on će nam govoriti o njegovim iskustvima u primjeni đubriva Bioplan Flora. U ovom zasadu maline primenjeno je đubrivo folijarna prihrana ovim đubrivima, gde je odrađeno tri puta prihrana. Znači, prvi put je odrađena prilikom izlaska cveta, znači prilikom cvetanja, listanja. Drugi put je odrađeno 10 do 15 dana kasnije i treći put je također odrađeno 10 do 15 dana kasnije. Značajno je povećana listna masa, cvetanje je bilo značajno bolje, plodovi su bili značajno krupniji, znači sa izraženom jakom bojom dobrog kvaliteta, čvrsti su plodovi, tako da je značajno upotreba ovog đubriva se pokazala kao izuzetno značajna i povoljna. U ovom malinjaku u prošloj godini bio je odrađen ogled Bioplant Flora đubrivima, pola malinjaka je tretirano, pola nije, ostala je kao kontrola. U tretiranom delu malinjaka biljke su bile mnogo bolje, mnogo robusnije, duži period cvetanja, otpornije su bile na biljne bolesti i štetočine, plodovi su bili znatno krupniji, otporniji na truleži. Sama biljka u lošim uslovima, ekstremnim uslovima temperature mnogo bolje je prezimila, tako da je u proleće krenula i evo vidi se sad. Vidim da u vašem malinjaku ima i mladih sadnica. Reci mi, kako ste primjenjivali đubrivo Bioplan Flora prilikom sadnje? Prilikom sadnje novih sadnica primjenjivao sam Bioplan Flora đubrivo, gdje smo sadnice, pripremljene sadnice za sadnju, potapali 4 do 5 časova u rastvor. To je bio 2% rastvor đubriva. Posle toga smo te sadnice sadili. Sadnice su, prijem je bio odličan. Nakon određena 3 tretmana tokom vegetacije, uradili ste 4. tretman nakon berbe. Recite mi, kako je to rezultat dalo na malinu? Rezultati su odlični, maksimalni su rezultati, s tim što je biljka fantastično se pripremila za prezimljavanje, preživela je ekstremno niske temperature, a znamo da je ovdje bilo mrazavi do minus 30 stepeni, tako da se u ovoj vegetaciji biljka fantastično pripremila. Vidite kakvi su lastari iza nas, rodne grane, tako da očekujemo izuzetan rod ove godine. Izvodit ćete ogade i u vašoj školi gdje ste vi profesor. Recite mi, kakvi su vaši planovi u vezi ogleda? Pošto na imanju poljoprivredne škole vrše se razni ogledi, ogledi pšenice, kukuruza, ogledi sa pesticidima, ove godine ćemo također odraditi ogled sa folijarnom prihranom kukuruza, znači s ovim đubrivima, da učenici vide razliku između folijarne prihrane i dela imanja gdje nije vršena prihrana. Đubrivo Bioplan Flora primenjuje se na svim kulturama. Uz utrošak 1 litar đubriva po hektaru, odnosno 1 litar đubriva razblažuje se na 250 do 300 litara vode. Bioplan Flora postaje vaš najbolji prijatelj u poljoprivrednoj proizvodnji, jer ćete uz manje ulaganja ostvariti maksimalni prinos. Kako stvari stoje, nestabilno vreme koje smo imali u većem delu maja karakterisaće i prvu dekadu juna. Tako će u većem delu južne Srbije tokom vikenda preovladavati umereno do znatno oblačno sa kišom, a slično vreme će se zadržati i u većem delu naredne sedmice. Što se temperature tiče, jutarnja će se kretati u intervalu od 14 do 16, a najviša dnevna do 26 stepeni Celzijusa. Agronomi podsjećaju da su ovakvi vremenski uslovi jako pogodni za razvoj svih vrsta biljnih štetočina, te posebnu pažnju moramo posvetiti pravilnoj zaštiti naših useva i zasada. Iz sadržaja naredne emisije Naša sela izdvajamo
kakva su očekivanja proizvođača višanja u Toplici u predstojećoj berbi. I predstavljamo verovatno najboljeg proizvođača višanja u Srbiji, kome to priznanje sa 130 hektara pod ovim voćem sigurno pripada. Naša ekipa i ove godine odlazi u Gredetin na Dane jagode, što je dobra prilika da porazgovaramo i sa nekima od rekordera u toj proizvodnji. Pokrovitelj emisije, Uprava za poljoprivredu i razvoj sela grada Niša.